أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنامة جرى العمر يمضي ورا من صراما الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بسمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته znači proću večeras hajde kažem hajde živimo sa jednim ashabom drugom poslanika sallallahu alaihi wa sallam čija je vijest samo po sebi čudna a ja ću reći strašno jer stvarno one stvari koje on uradio vi ćete jednostavno učinile su ga da se istakne u tim stvarima odnosu na druge ashabe. A govorit ćemo o Sa'd ibn Mu'adhu. On je Ebu Amr Sa'd ibn Mu'adh al-Awsi al-Ansari. Pa jedan od pjesnika napisao stihove i kaže Ibadu lejli dha džanna gulam. Kaže, to, kada govori o Sa'd ibn Mu'adhu i njemu sličnim robovima, kaže, to su, kaže, Allahovi robovi kada padne noć. Hoće da kaže, klanjaju noći namaz. Znaju za Allaha subhanahu wa ta'ala. A kaže, dalje govori stihu, kaže, međutim, kaže, kada dođe vrijeme džihada, vrijeme borbi, kaže, vidiš i, kaže, kako trči, kako žure prema smrti. Hrle, kaže, prema smrti. I zaista, sad je ima jedna posebna priča. Međutim, prije toga, Musa ibn Umair, Allah subhanahu wa ta'ala poslao poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kao uput u čitavom svijetu. I došla je uputa prvo u Meku. Nakon toga, Allah subhanahu wa ta'ala šalje ambasadora, takozvanog ambasadora, ashab je znači još veći naziv, Musa ibn Umaira, šalje ga u Medinu da poziva ljude ka vjerovanju Allaha subhanahu wa ta'ala. I Musa ibn Umair prenosi da je bio lijep, da mu je koža bila glatka. Znači jednostavno da je živio u jednoj porodici koja ga je, hajde kažem, njegovala. I pazila. Međutim, kaže, prenosi se svala kada je otišao u Medinu, živijeći tamo, kada se vratio u Meku, kaže, njegova koža je svak bila nekako, no, hajde kažem, ispucala. Od načina života kojim je živio. Međutim, to njemu nije smetalo, nije ga zaustavilo. Zašto? Zato što je shvatio da je to istina i više nakon istine nema istine. Nema ništa drugo nakon istine osim zabluda. Pa Allah subhanahu wa ta'ala šalje njega, stvari poslanik sallallahu alaihi wa sallam šalje u Medinu. I poziva Musa ibn Umair, poziva ljude. I mnogi su mu odgovorili. Zašto? Jednostavno moraju to odgovoriti. Ako narod hoće istinu, a ti im dođeš sa istinom i daš im mogućnost da mogu prepoznati tu istinu, da zaista istinu vide istinom, nema onda šta više priča nakon toga. Najviše, jer kad doneseš jasan dokaz da je to tako, gotova stvar. Samo je pitanje da li ti zaista želiš istinu ili slijediš svoje strasti. Ili slijediš svoje strasti. Sa'd ibn Mu'adh bio je iz plemena Aus. Ne samo da je bio iz plemena Aus, nego je bio njihov poglavar, znači glavni. I kad je čuo da Musa ibn Umair poziva ka Allahu subhanahu wa ta'ala ovoj vjeri i da ljudi prihvaćaju vjeru bez njegove dozvole, naljutio se subhanahu. Znači kako je čudna stvar, na primjer ti si vođa neke skupine i ti se pitaš cijelo vrijeme. Odjednom se okrenu situaciju, jednom počeo ljudi nešto raditi što tebi ne odgovara i što ti nisi naredio. I što je suprotno onome što ti želiš. Suprotno onome što ti želiš. Musa sad ibn Umair nije to mogao podnijeti. Bilo mu je krivo. I krenuo je da ubio Musa ibn Umair. Kažu, ponio je koplje i naoštrio ga sa otrovom. Naoštrio ga u stvari, namazao sa otrovom, špica naj. I dolazi do Musa ibn Umair da ga ubije, znači ambasador islama, poslanika. Jer je on poslanik od poslanika, od poslanik od Allaha subhanahu wa ta'ala. Gledajte veze, gledajte lanaci, od Allaha subhanahu wa ta'ala, preko Džibrila alaihi salam, do poslanika sallallahu alaihi salam, Musa ibn Umair. Znači, jedan čvrst lanac, nema više šta tu da se priča. Nema više šta da se priča. Nema u koga više da se sumnja. Međutim, on ide da ga ubije. On ide da ga ubije. Šta se dešava?
Kad je Sa'd ibn Mu'ad došao do Musa ibn Umaira, Musa ibn Umair je znao ko je on. Znao je da je poglava plemena Eus. I znao je ako on prihvati Islam, da je pokrenuo jedno veliko dobro. I sad on mu je došao, pa kaže mu on, o, kaže Sa'd ibn Mu'ad, kaže, nemoj me, kaže, ubiti. Hajde, kaže, poslušaj prvo ono što imam da kaže. Pa kaže, ako bude istina ono što je u meni, kod mene, ako bude istina ono što je kod mene, kaže, pa na tebi nije ništa drugo nego da prihvatiš istinu. Ako, kaže, bude ništavno i neispravno, onda me, kaže, ubi. Arapi su, braćo, bili razumni. Bili su pametni s vama. Sa'd ibn Mu'ad, kada je čuo riječi, sjeo je i zaboje koplju pored sebe. Kao da je pristao da posluša. Jer kako ćeš odbiti ovu stvar? Hajde, ako je istina, poslušaj. Pa prihvati istinu. I kaže Arapi, znači, bili razumni i svačali su te stvari. Ali i dalje je zabuo koplje pored sebe, šta? Kao zna, ako ne valja, ti ćeš biti ubijen. To sad si došao, ako ne valja, ako bude ništa, onda ti ćeš biti ubijen. Pa kažu da mu je počeo govoriti o Allahu subhanahu wa ta'ala. Počeo govoriti o poslanici. Ono sad će mi došao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Počeo mu govoriti o Kur'anu i samom Allahom subhanahu wa ta'ala govoru. I govorio je, pričao sve dok nije rekao ešhedu la ilaha illallah, ešhedu ane Muhammeda Rasulullah. Jednostavno, znači, Sa'd ibn Mu'ad nije bio čovjek koji se povodio za svojim strastima. Danas, braćo, ne samo danas, inače, i u buduće, ljudi puno puta neće da prihvati istinu samo radi ove stvari. Zato što se povodi svojim strastima i ne odgovaramo. I ne odgovaramo. Treba da napusti neki haram posao, teško je da napusti haram posao. Lakše ostaviti vjeru. Treba da uradi ovo, ali ne može, teško. Strasti požu da tjera čovjeka da radi ono što radi. Zato koliko je ta strašna ta strast, ta požuda, govor Allaha subhanahu wa ta'ala gdje kaže اَفَرَوْاَيْتَ مَنِ تَحَذَ إِلَاهُ مَوَا. Jesi li vidio onoga koji je uzeo strast svoju za Boga svoga? Znajte, onog trenutka kada se čovjek okrene od Allaha subhanahu wa ta'ala i prestaje mu robovati radi nekog ličnog interesa, to jest radi te svoje strasti koju on želi da ispuni, neka zna da je onoga trenutka uzeo strast svoju za Boga svoga. I koliko ta njegova strast odvodi njega od istine i od Allaha subhanahu wa ta'ala, toliko je on tu strast uzeo za Boga svoga. I toliko on to nešto obožava. Toliko on to nešto obožava. Međutim, Sa'd ibn Mu'ad daleko da je bio toga. Daleko da je bio takvih ljudi. Kaže, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i svjedočim da je Muhammed Allah, rob i Allah poslanik. Pa svjedočio, gotovo ušao u Islam. Ono koplje više nema potrebe da bude kod njega. Šta se dešava? Naređeno je kasnije da se okupa i otišao da se okupa. Međutim, postavlja se pitanje da li se zadržao samo na ovome. Jer čovjek neka primi i prihvati Islam, bude musliman, ali ta korist se ograniči samo kod njega. Ili u njemu samom. Međutim, Sa'd ibn Mu'ad nije bio takvi ljudi. Sa'd ibn Mu'ad je bio ljudi koji je želio da doprinese i drugim hajru. I šta se dešava? Otišao je, vratio se svome plemenu. A ja sam rekao, znači, da je bio poglavar svoga plemena. Poglavar svoga plemena. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala va envira širetekel akrabin i upozoravaj svoju porodicu bližnju. Upozoravaj svoju porodicu bližnju. I mi smo dužni prije svega, znači, pored toga što smo dužni da upozoravamo svoju djecu i svoju ženu, isto tako dužni smo da upozoravamo one porodice koja se nalazi oko nas, tetke Amiže, i da prije svega njima ukažemo na ovu istinu. Jer to je njihovo pravo, pravo te blizine koje imaju kod nas, kao prava rodmista. I šta se dešava? Došao je on kod svoga plemena i kaže, sakupite mi žene i ljude. Neka mi se zakupe ljudi i žene. I to se desilo. Međutim, prije nego što im dostavi istinu, oni želi da ih primami. Na koji način? Gledajte šta pita. Kaže, kejfe ene fiku. Kakav sam ja kod vas? Sjećate li se kad je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla uputa i kada se popeo na brdo, kad je mu je naređeno da poziva sve, šta je prvo rekao? Kad vam rekao da vojska hoće da vas napadne ujutru iza ovoga brda, da li bi mi povjerovali? Jer šta su rekli? Rekli su bi. Sad tim su mu dokazali da mu vjeruju. Pa ih onda pozvao kao la ilaha illallah. Istu metodu koristi Sa'd ibn Mu'ad.
možda i nije ni doživio ovu stvar, nije, još nije ni saznao ovu stvar, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako djelovao, ali je bio razuman, subhanallah. Pa prvo kaže, kakav sam ja kod vas, subhanallah. Gledajte što on odgovaraju, kaže, afdaluna wa sayyiduna wa asdaquna wa akramuna wa ashjauna. Ti si, kaže, najbolji od nas. Ti si, kaže, najplemenitiji od nas. Ti si najbolji, ti si, kaže, najhrabriji od nas. Kaže on njima, kaže, ene sohadik, kaže, jel ja istinu govorim? Kažu, da. Kaže dalje, da li sam pravedan? Kažu, da. Jel vidite, kad se spoji pravda i istina, nakon toga više za laž nema mjesta. Ako se potvrdio da neko govori istinu i da je pravedan, gotova stvar. Odvojio se, znači, laž od njega totalno. On upravo koristi ova dva svojstva. Jesam li, kaže, pravedan i da li govorim istinu? Kažu, da. Pa kaže nakon toga, što se tiče, kaže, vaših žena i muškaraca, svima vama je zabranjeno dok ne posvjedočite ešhedu da nema drugog Boga osim Allaha i da Muhammed Allahov rob je Allahov poslanik. U tom trenutku, znajući njegovo pleme, njegov narod, da je on pametan i da je razborit i da se povode za njim i da istinu govore, automatski se posvjedočili smo. Gledajte vam, automatski se posvjedočili. Jer šta se dešavalo? Dešavalo se sljedeće, kod Arapa je bila poznata ta stvar, da vođa plemena, kad odluči nešto da bude tako i tako, ili ovo, kad se donese odluka, ili bilo koja druga stvar, jednostavno cijelo pleme prihvata. I to je nekako bila prirodna stvar kod njih. I toliko je bila prirodna stvar, gledajte koliko je to bila prirodna stvar, da su jednostavno promijenili čitavu svoju vjeru od jednom u drugu vjeru su vama. Razumijete? Jel Eus vel Hazrač bili su mušnici su vama, Arap jel mušnici. Obožavali spored Allaha druge bogove. I nije lahko čovjeku, nije lahko natjerati čovjeka i objasniti da mora promijeniti svoju vjeru. Znači, 50 godina živio na nečem, sad odjedno moraš da se okreniš. Međutim, sad ibn Muad rekao, nema drugog Boga osim Allaha. Svi rekli, nema drugog Boga osim Allaha. Šta je sa ovim sad dobio? Brat kaže, dženet. Otprilike, to može biti. Dobio je, braćo, dobio je da sva njihova dobra djela idu njemu na vagu, na sudnjem danu. Zamisli cijelo pleme, to zato u tom vremenu to je bio jedan narod čitav. Razumije, to je bio grad, Medina. Zamisli sad ti dođeš u Sarajevo, nećemo u Sarajevo, hajmo u mjesto gdje su kršćani, sklub, 100%, odeš u Banja Luku. Svi primite islam i svi primi islam. Zamisli koliko je to sevap, kolika je nagrada sva, kad ljudi shvate istinu. I dobio je to sad. A imao je 30 godina, a živio je 37. Gledajte šta znači kad Allah subhanahu wa ta'ala da u čovjekovom govoru i njegovim dijelima hajr, dobro. Wallahi, ako ti Allah otvori, nema veze što ti kratko živiš. Wallahi, ti ćeš. I zamislite sad, nije samo to. Ne da je dobio njihova dobra djela, nego je dobio djela njihove djeci, pa njihove unučadi, pa njihova pra, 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 pa sve do dan danas. Sve do danas. I Allah najbolje zna dokle će ići ta nagrada. I Allah najbolje zna dok neće išta, ne molim Allah svana da učini naša djela mubarek, ta puno dobra svana, koja donosi je puno dobra. Neka čovjek može uraditi jednu malu, običnu stvar, u njegovim očima da bude mala, a da ta mala stvar bude pokretač velikog dobra. I zato Allah tahtirenja min al ma'ruf i šeja, kaže poslani sallam, nemoj ništa dobra procjenjivati. Pa čak da sretnije svoga brata, se osmijao na licu. Pa čak i to svana. I kažu, učenjaci kažu da Sa'd ibn Mu'ad nije povećavao ništa drugo u svojim danima, u tim danima kad je primio islam, ništa drugo nego dobro, subhanallah. Molim Allah, subhanallah, to poveća i naše dobro. Međutim, gledajte sad, dolazi bitka na Bedru. Sa'd ibn Mu'ad je učesnik svega toga. Šta se dešava? Al-Hasan spominje jedan stih, kaže, idja suddu vuđuhum, kaže, kada su njihova lica zaustavljena, Džibrilun tahte li va'una va Muhammedun, a kaže, Džibril je ispod naše zastave Muhammedun. Zamislite tu vojsku koju predvodi Džibril aleyhi salam i Muhammed salam aleyhi salam. Zamislite taj ponos, zamislite taj hajr, i to dobro se banala. Nekada čovjeku bude što je vojsa sa nekim generalom, poznatim generalom, a zamislite subhanala tebi general poslanik sallallahu aleyhi salam. Vođa znači svi vođa. A spored svega toga Džibril alejhi selam dolazi i spušta se nebesa sa melecima. I zamislite koji je to hajr. To je toliki hajr da jedan od Al-Asma'i, mislim da znam jesam dobro pročitao ime, kaže, ovo je, kaže, ovaj stih,
ovo kad kaže ovaj pisac, kaže, di kaže ovaj Hasan, kaže Hasan, kaže Muhammed je ispod naše zastave Džibril, kaže ovo je najuzvišeniji, kaže, stih od Arapa. Najuzvišeniji, mora biti najuzvišeniji. Hajde, dođite mi sa uzvišenijim stihom od ovoga. Šta će im se to kršćani Bogu zahvaliti, pohvaliti? Razumijete? Bude, Kinezi, Činčinko ispod naše zastave. Žaba da je 10 puta Činčinko, ništa ne vrijedi. Znači, ne vrijediš ni ja, nokad Muhammeda sallallahu alaihi sallam. A kaže, a ne samo to, ako ti je Muhammed sallallahu alaihi sallam ispod tvoje zastave i Džibril, onda si ostali meleci ispod tvoje zastave. Ako si ostali meleci ispod svoje zastave, to je sve zaslugom Allaha subhanahu wa ta'ala koji ti je podario sve to, znači sve to pod brižnom posmotrom od Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. Samo se tu stvar. Znači, dotle mire da dođeš, da su za vrijeme bitke na Bedru. Ashabi znali govoriti, kaže, uzeo sam sablju da zamahnem, kaže, nisam ni završio, već mi je, kaže, glava nevjernička otpala. Meleci se borili sa njima svojom. Dolaze meleci, znači vojska nebeska, sa vojska sa nebesa i vojska sa zemlje. Oba dvije vojske na hajru broje, borije se protiv jedne vojske, jedne koja je na zemlji. Koja misli da ima ništa, a ne ja ništa. Njihov hubel, njihov uzza, njihovi božanstva, koja je lažna božanstva koja su obožavala. Šta se dešava? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na bici, u bici na Bedru. Allah subhanahu wa ta'ala obećao poslaniku jednu od dvije skupine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem poveo vojsku iz Medine. Zašto? Zato što je Ebu Sufjan prolazio sa svojom karavanom. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da napadne tu vojsku, da uzme taj imetak. Taj imetak koji im je prije svega otet u Mekki. Kureši im se uzeli njihovo bogatstvo, njihov imetak. I šta se dešava? Dolazi on, traži tu karavanu. Vojska poslanika sallallahu alejhi ve sellem traži tu karavanu. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala dao da Ebu Sufjan izbjegne njih. Ali dolazi traženje pomoći iz Mekke, pa dolazi druga vojska koja treba da napadne i ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashab. Da ih dokreće, hajde kažem. E sad te dvije skupine. Jedna skupina je sa oružjima, druga je skupina sa karavanom. Šta ashab želi? Karavan. Jeste. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum." I volite, želite da oni koji su bez oružja budu vama. Budu vama. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala dao potpuno drugu stvar. Potpuno drugu stvar. Došlo je vrijeme da se borite protiv onih koji imaju oružje. Protiv onih koji... Zašto? Allah subhanahu wa ta'ala, ti želiš nešto, Allah želi drugo. Allah dželešanu želi da se istaknu oni koji su šehidi, oni koji nisu šehidi. Lijemiz al-habitha min at-tayyib, da se izdvoji dobro od ružnog. Da se vidi onaj u čijem srcu kuca vjera. Razumijete, ali čovjek, braćo, živi vjeru. Ti treba da živiš vjeru, ne da ti je na jeziku da je govoriš, nego je mora živjeti. I tako mi Allah, što je više živiš, to si sretni na ovom i na onome svijetu. Dolazi je Kureše, njih 1000. A poslanik, sallallahu sallam, njegova vojska, koliko je bila? 300, još nekoliko desetina, tako se prenosi. Još nekoliko desetina. Međutim, to nije problem. Zato od ovih 300, svi jedan su Sa'd ibn Mu'ad. Svi jedan stoje. Svi jedan brani, ne daju. A najbolja, još veća stvar, opet što kažem, Muhammed ispod njegove zastave, Džibril i poslanici, vjerovjesnici, i od Allaha subhanahu wa ta'ala pomoć. Šta ćete više nakon toga? Međutim, šta se dešava? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izveo njih radi čega? Radi čega, braćo? Radi plijena. E sad, tu su muhađiri i ensarije. Sad se postavlja pitanje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavlja sebi pitanje. Pita se, hoće li ga ensarije pomoći? Za muhađire nema sumnje. Zašto za muhađire nema sumnje? Zato što su... Zato što 13 godina prije hijri živjeli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i trpili razne nedaće. Od patnje, od udaranja, od ubijanja. I ne samo to, interesantna stvar, u tom periodu dok su to trpili, nisu imali priliku ni za se odbrane. Jer u tom vremenu nije bio propisan džihad. Razumijete? Zamislite kako je to ružno osjećaj, subhanallah, tebe neko dođe, udara, muči te, a ti ništa ne smiješ da radiš. Pored se Jasira je prolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Vidi subhanallah kako visi, bukvalno rečeno. Sabr na Jasir, fa inna maw'idakum al-jannah.
Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Strpite se porodica Jasirova, vama je kraj džennet. Znam se kako kaže, ti ono, mučiš se, gladan, udarate neko, da molim te, možeš li mi pomoć? On kaže, pa strpi se ti, strpi se, bit će hajr. Ali porodica Jasirova je znala da je to tako. Iako dolazi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije još došla ta pomoć vojna, ali zna da poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao sa istinom, pa su saborali i otišli u džennet. E sad, traži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, traži, znači, mišljenje od Ensarija. Međutim, on kaže, okreće se čita vojci, kaže, ma re'yukum, kako je vaše mišljenje? Ovdje se postavlja pitanje zašto se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije okrenuo samo Ensarijama i pitao njih kako je vaše mišljenje, nego se okrenuo i Muhadžirima i Ensarijama i pitao njih sve zajedno kako je vaše mišljenje. Ko zna odgovor? Evo to zamislite da svi pola, na primjer, pola Ensarija, pola Muhadžir. Ja, mene zanima odgovor. Prednost u čemu? U povjerenju. Dobro, sad tim, kad bi to uradio, šta bi se desilo? Pa dao bi jednima neko, pridao bi im neku veću pažnju nego drugima. Sad tim bi šta se desilo? Pa da znam, da ne možete da Allah te radio. Znači, zamislite vi, evo je brate, da govorite, znači. Zamislite vi, na primjer, eto vi, na primjer, treba ne... Muhađir Ansari. Na primjer, Muhađir Ansari. Zamislite da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo samo jednoj skupini. Šta bi ova druga skupina pomislila? Pa dobro, gdje smo mi? Što sumnjaš u nas? No, u toj prvoj skupini. Da se okrenuo samo Ansari i mi rekao, šta vi mislite, hoćete li se boriti, kao ono, smijete li se boriti? Pa Ansari bi rekli, pa dobro, zašto se nam okrećeš? Zašto samo nas pitaš? Zašto ne pitaš i Muhađir? Sad ispadaš oni hrabriji od nas. Razumijete? Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta mislite? I prvi kod govara, poslanik sallallahu traži mišljenje na Sarija, međutim prvi kod govara, čovjek iz Al-Muhađira. Zvao se El-Miqdad ibn Amr. Miqdad ibn Amr jednostavno govara. Kaže, sil habla men šit, kaže, vokta habla men šit, va'ati men šit, vamna men šit. Kaže, poveži uže sa čim hoćeš. Znači, pomir se. Prekini uže sa čim hoćeš. Kaže, daj kome hoćeš, zabrani kome hoćeš. Vuhari men šit, kaže, bori se protiv koga hoćeš. I budi, kaže, stupaj u mirovni sporazum sa kim hoćeš. Kaže, la ne kulu leke kema kan, kaže, mi ti nećemo reći. Znači, on govori u ime Muhađira. Kaže, mi ti nećemo reći, kao što su Beni Israil rekli svome poslaniku Musa a.s. Fadheb ente wa rabbuke fe qatila inna ha huna qa'idun. Idite i tvi gosti, idite ti i tvoj gospodari, borite se, mi ćemo ovdje sjediti. Nego šta kaže? Kaže, nego ćemo ti reći, idite ti i tvoj gospodar i borite se, a mi ćemo, kaže, sa vama. Gledajte odgovor. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je čuo ovu vijest, bez obzira što je znao ko se nađe, ko su bili Muhađiri, kaže, lice mu se sve kaže, osvijetlo mu se lice, kaže. E sad, šta se dešava? Sad se okreće Ensarima i pita za njihovo mišljenje. Sad ima mjesta, razumijete, sad je normalno. Kad sam pitao ovu skupinu, kad mi je dao odgovor, sad je logično, ima mjesta, sad da pitam njih. Ko će odgovoriti u njihovo ime? Upravo onaj koji je ispred plemena, koji je poglavar plemena. Kao što je bio jako pametan zbog. I da je, kada bi govorio s vama, znao bi jednostavno, hajde kaže, rasturiti svojim riječima. Bukvalno, ćemo lajički. Kaže, Sa'd ibn Mu'adh, kaže, o Allaho poslaniče, ti želiš, kaže, nas, kao, želiš od nas odgovor? Kaže, da. Kaže, ja Rasulallah, lekla sadaknake wa amen nabik. O Allaho poslaniče, mi vjerujemo da si došao sa istinom. I povjerilo smo u tebe. Kaže, o Allaho poslaniče, idhe bila ma emerak Allahu bihi. Idi, kaže, i radi ono što ti Allah naredio. Tako mi onoga u čije ruci naša duša, moja duša, kaže, on govori. Kaže, lau istero'te binna al bahre ve hotahu le hudnahu mak. Kad bi se okrenuo, kaže, sa nama preko, kroz prema ovome moru. Jer ta karavana je bila išla morem, što je poslanik sa srnom tražio nju. O, sorry, obalo mora. Pa se tu našla i vojska. Kaže, kad bi se krenuo sa nama prema ovom moru, pa ti prešao ovo more, kaže, mi bi prešli sa tobom ovo more. More bi prešla to. Kaže dalje, inna le sabrum fil harb. I mi smo, kaže, sabuljivi u ratu. Kao kaže, nećemo pobjeći, strpit ćemo se. Sotkun fil liqa, iskreni, kaže, kada se susretnemo. Nema bježanja. Va asallahu i yuriye ke minna ma tuqirru bi hajnik. I kaže, nadamo se. Gledajte se, kaže. Nadamo se da će ti Allah pokazati ono... Ne, kaže, nadamo se da će ti Allah pokazati u tvojim očima
ono što će, ne, nadamo se da će Allah pokazati nas u tvojim očima onako kako će smiriti, kaže tvoje oči, što će učiniti zatvornim, kaže. Šta će poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Da kaže nakon ove riječi. Čujemo Muhadžire, Al-Muhadžire, čujemo Ensarije, naravno ide dalje. I sad Muad predloži da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok traje borba, da se stavi na Al-Ariš, na jedno uzvišeno mjesto. Kako bi tu poslanik sallallahu alejhi ve sellem primao objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala. I desila se ta borba. Znači, rekli smo, vojska sa nebeza, vojska sa zemlje, jednostavno pomiješala se laž i istina, da bi na kraju pobjedila, pobjedila svanala istina. I kažu Sa'd ibn Mu'adh, nije povećavao osim stalno, iz dana u dan. Jedan od učenika imama Ahmeda kaže, bio sam sa imamom Ahmedom. Kaže, svaki put, dan koji bi došao, njegov dan koji bi došao, bio bi bolje od onoga koji je prošao. Jer, braćo, čovjek koji ima 40 godina, sigurno nije isti kao onaj koji ima 20 godina. Govorimo isto o toj osobi. 20 godina je puno da bi se ti urazumio i da bi se ti spametovao svoj. Učenjaci kažu, čovjek koji je dosta 60 godina da shvati ovu objavu, da primi istinu. Zar nije, kaže, čovjeku dosta 60 godina da prihvati istinu života svoj? Živiš iz dana u dan, iz dana u dan, a ne znaš za Allaha subhanahu wa ta'ala. Nemoguće se vama. Živiš iz dana u dan, Allah subhanahu wa ta'ala spustio svoje dokaze, a ti dalje u nevjerstvu subhanahu, daleko od Allaha subhanahu wa ta'ala, daleko od toga, zahvalite Allah subhanahu wa ta'ala, zahvalimo Allah subhanahu wa ta'ala što nas je uputio. Dolazi bitka na Hendeku. Hendek je rob. Ali prije nego što počnem govoriti o tvojoj priči, gledajte ovo. Ja mislim da imam ovdje gdje nasutan. Imam, dajte mi olovku. Hej, Misko. Ne, evo ima, dobio sam. Kad je bila bitka na Hendeku, Allah subhanahu wa ta'ala tako dao da se sva plemena okupe sa Kurejšijama i krenu ka Medine da unište ashabe i poslanike sallallahu alejhi ve sellem. Znači, nisu više Kurejšije stanovnici Mekke u pitanju, nego čitava Mekka izlazi i sva okolna plemena izlazi. Da napadnu poslanike sallallahu alejhi ve sellem, napadnu Medinu. A s druge strane, poslanike sallallahu alejhi ve sellem sa mnogo manjim brojem vojski treba da se suprotstavi. I sad kako da se suprotstavi? Jedan od prijedloga Selman al-Farisija bio jeste da se skopa Hendek, taj rov, ispred Medine, kako oni ne bi mogli ući u Medinu. Zašto? Jer gledajte. Evo, tamo stano, super, imamo ovdje. Mora čustiti. Ne znam zbog kamere ili cifrovne tarke. Gledajte ovo, na primjer, recimo da je ovo Medina, ovo je grad Medina. E šta se dešava? Medina je bila takva, znači po prirodi da su ovdje sa njene dvije strane bila dva brda. Al-Har. Al-Har u arapskom jeziku znači vruć. Što se tako zvali? Zato što su ta dva brda bila stjenovita. Ali ne samo stjenovita, nego špicasto stjenovita. Šta se dešavalo? Znači, deve i životinje vuda nisu mogle prići. Niti ljudi, razumijete? Znači, to je već bio jedan prirodni vid zaštite same Medine, grada poslanike sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, imamo i donju i gornju stranu, druge dvije strane. Allah je dao isto tako, znači, da su odbili palmovici i židovi sa svojim utvrdama. A sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem sklopio sa židovima ugovor da onaj ko napadne Medinu, da su dužni jedni i drugi da brane Medinu. Hajde. Znači, po ovom ugovoru, bez obzira što Arapi napadaju Medinu, židovi su dužni da brane tu Medinu. I bez obzira što napadaju poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, što su im cilja sahabi, ne. Bili su dužni da brane. I tu su, znači, bili palmovici i, kako zove, njihova utvrđenja. Tako da i s ove strane Medina bila zaštićena. Ostala je samo jedna strana. Ova strana. Zato Selman al-Farisi predlaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je skropa tranši rov, ne znam kako se to zove, kako se kaže, koji će ih štititi sa te strane. I to se dešava. I to se desilo. Sa'd ibn Mu'adh, on je krenuo u borbu, u tu bitku. A sad je vidio njegova majka. Kažu subhanala, on se smijao i ona se smijala. Zamisli, šalje subhanala sina u borbu, ona se smije.
Međutim, šta se dešava? Majka ko majka. Kažu, subhanallah, vidjela je, Sad i Muad imao oklop na sebi. Ali na jednom mjestu, sad ne znam gdje na tačno kojem mjestu, gdje je bilo otvor, malo je bio otvoren oklop. Kaže Sad, kaže ona njemu, kaže, trebaš, kaže, zatvoriti taj dio oklopa. On se okreće majici i citiraju stihove u kojima govori, kao ono, majko, smrt kada dođe rok, nema ništa, ne može, ja to oklop ne može zaštititi. Jer Sad i Muad je znao zašto živi. Jer mnogi danas žive jednostavno da bi se najeo i napio. Kakav je to život, ja vas pitam? Život koga? Znači, kakve razlike su tebi i životinje? Ako ti je to cilj u tvome životu, znači da zadovoljiš svoje strasti, ništa više. In hum kel en'am, kaže, oni su poput stoke ili kaže još gori. Za židove, šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala? La teđidennehum ahrasem nasi ala hayat. Ti ćeš, kaže, vidjeti kako najviše ljude život, znači najviše se pazi da budu živi, subhanallah, da žive taj život. I znači Sad ibn Muad nije zatvorio taj dio. Šta se dešava? Dolazi mušrik, kažu Muad, gledajte ovaj opis, kažu kad je došao i uperio strijelu, kaže on se sav stresao. Jer borba nije lahka stvar. I kaže nekako je opalio strijelu, i kaže Allah je dao da strijela dođe tačno na ono mjesto gdje mu je majka rekla da zatvori. Tačno na to mjesto. I Sad ibn Muad naravno bio ranjen u toj bici. I Allah je dao znači da iz te rane teče krv. Ne samo da je Sad ibn Muad bio ranjen. Kaže ulema i ashabi su kaže, bili ranjeni. Kad su vidjeli da je on ranjen, kaže ashabi odmah potreblo kaže u srcu nešto. Jer je bio veliki u njihovim očima. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da mu se ostavi mjesto u mesdžidu i da biva tu, da tu boravi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi klanjao, kaže prolazio pored njega i pazio bi kaže na njega. I kada bi se odlazio, kada bi dolazio na namaz i kaže kada bi se vraćao. Šta se desilo? Borba završena. Mušrici se vratili. Allah subhanahu wa ta'ala poslao je takav vjetar da jednostavno nisu više mogli boraviti tu. Međutim, ostao je ko? Ko je ostao? Došli židovi Medini. Zašto? Zato što su, dok je bila borba, iznevjerili ugovor. I umjesto da imaju ugovor sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, poderali su taj ugovor i sklopili novi savez sa neprijateljskom vojskom i dopustili njima da uđu sa te strane. Ali Allah dao da nisu mogli ući. Zašto? To je posebna priča. To je posebna priča vezano za ovu priču. Međutim, šta je bilo? Znači, ostali su ti židovi koji su, znači, iznevjerili stvar. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio svoje oružje, svoj oklop, dolazi Džibril alejhi selam. Kaže wa izzatullah ve jalali ma wada'at al malaikatu silah. Kaže tako mi Allahu veličini. Kaže meleci nisu ostavili oružje. Meleci kaže zasi, a prije toga se obraćamo Muhammedu kažemo zasi kaže spustio svoje oružje. Ili oklop, ne znam ovo riječ hadis nisam znao tačno prevesti. Kaže meleci nisu ostavili svoje oružje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem la yusallin ahadukum asra illa fi bani Qurayza. Neka niko ne klanja ikindi osim kod Benu Qurayza. Benu Qurayza to je to pleme koje iznevjerilo. Osim kod njih. Što da kaže požurite sa tim stvarima. Jel se ikindija vrijeme isticanja ikindije namaza se približavalo, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem neka niko ne klanja ikindi osim kaže tamo. I zaista su tako radili, otišli su tamo. I sad kada su došli tamo, Židovi, ja sam rekao, znači oni su živjeli u palmovicima, imali su svoje utvrde, nije bilo lako doći do njih. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi sa čitavom vojskom. Najveća vojska tog vremena se vratila poražena. Razumijete? Kako onda židovi gledaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashabe? Sam ste u tom trenutku. Znači, neko ko je bio najjači u tom vremenu i ko ti je rekao da će ti pomoći, odjednom se vratio poražen. Nije ostao niko drugi nego onaj koji je pobjedio. I ne samo da je pobjedio, došao ti onaj koji je pobjedio kod tebe i traži od tebe da siđe svoje utvrde. Šta je poenta? Oni su morali siđe, zašto? Iako su imali hrane i vode dosta, za dugo vremena. Ne morali siđe zato što je to i grad poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Koliko god da živiš u toj tvrđavi, još će više živjeti poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toj Medini. Jer to je moja kuća. I logično da će živjeti tu. I shvatili su da moraju siđe, da moraju se spustiti. Međutim, šta se dešava? Oni kažu, nećemo siđe, osim, kaže, da nam presudi Sad ibn Muad.
Neće presudu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neće presudu drugih ashaba, nego hoćemo Sad ibn Muaz. Zašto? Zato prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu. Je prije nego što je došao Islam. U Medini su bila dva plemena, Eus wal Khazraj. Eus je bio, znači Sad ibn Muaz, on je bio plavar, znači Eus wal Khazraj. Pored Eus wal Khazraja, tu su bilo i židovska plemena, Benu Qajnuqa, Benu Nadir i druga. Šta se dešavalo? Eus wal Khazraj su ratovali jedni protiv drugih. Kao što su problem isti imali i židovi, židovska plemena. Pa je jedan dio židova stupao u save sa Eusom, a drugi dio židova stupao u save sa Al-Hazređom. I znači, to je ta bila relacija. Ovi židovi sa ovim Arapima, a ova skupina, druga skupina židova sa ovim Arapima. I sad jedan Muad je bio od njih, njegovo je pleme, znači, stupilo u save sa upravo ovim Benu Qurej. I on im je pomagao, on je sa njima trgovao i ratovali su zajedno su vada. Gledajte, znači, dokle je to došlo da su bili pravi, hajde kažem, prijatelji. Prije slava. I šta su oni ponadali? Sjetili su ko je bio Sad ibn Muaz prije nego što je primislan. I koliko im je značio životu, kažemo, nećemo dopustiti osim da nam on presudi. Muhammede, ako pristaniš da nam samo on sudi, mi ćemo izaći iz ovog dvorca, iz ovih tvrđava, i doćemo dole i pustimo da nam presudite. Kao da kažu, jesmo, prekršili smo ugovor i trebaš nas kazniti. Ali nećemo primiti odluku o kazni osim od Sad ibn Muaza. Poslanik sa osam pristane. Poslanik pristane. I naredi da se dovede. Kažu, subhanallah, uzijeli su ga i stavili ga na magarca. I nakon ranjenog doveli na to mjesto. Gledaj, to najbolji čovjek, subhanallah. Jedan od najboljih ljudi tog vremena jaše magarca. Danas šta mi vozimo, šta čemu se uživamo. A koliko smo zaista ljudi, kao ljudi po pitanju islam, kad te neko probaci kroz to, hajde kažem, islamsko, kad se zovemo, sito, jel? Koliko si takav kao musliman? Koliko si zaista, znači, hrabro ime Allah subhanahu, koliko se trudiš, koliko vjeruješ Allah subhanahu, koliko se bojiš Allah subhanahu. Dolazi na magarcu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem Sejdiku. Kad je došao, kaže, idite kao svome poglavaru. I ustali su i spustili su ga. Sad ima, treba da presudi sad. Dolazi presuda subhanahu. Međutim, šta se dešava? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem objašava sad ima da čemu se radi. E sad on je čuo ovu stvar. Međutim, njemu je teško. Zašto njemu teško da presudi? Kao da kaže u sebi, kako ću ja presuditi, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem pored mene. Zamislite neko kome dolazi objava od Allaha subhanahu wa ta'ala preko Džibrila, dolazi mu objava kako da čitavo čovječanstvo živi, sad odjednom ja treba da presudim, a ne poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Židovi to tako uslovljavaju. I sad je njemu nezgodno to subhanahu. I kaže, e jarda men fi hadihi nahijeti bi hukmi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio jednom čošku. I sad, ako sad i Muad govori, kaže, da li je zadovoljan onaj koji je u ovome čošku, u ovoj strani, sa mojim propisom, sa mojom odredbom. Postavlja se pitanje, zašto nije rekao, da li je zadovoljan Allahov poslanik sa onim što ja, odredim? Da bi se žirao spatilo. Ne, niste čuveni, nismo razumio. Zašto je on rekao ovako, da li je zadovoljan onaj koji je u ovom čošku, sa onim što ću ja reći, što ću ja odrediti? Zašto nije rekao, znači opet sad ima za treći, znaš, zašto nije rekao, da li ćeš ti, o Allaho poslaniće, biti zadovoljan s onim što će ja reći, odrediti? Ne, nema, znači, što se tiče toga nema. Znači, ovo je razgovor između ashaba, između ashaba, znači. Ne, pokoran, nema šta. Poslanik mu dozvolio da presvodi. Zato što se braćo stidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilo ga je stid, subhanallah, gledajte ovaj. Kako su ashabi imali odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Bilo ga je stid da kaže, hoće li Allahov poslanik biti zadovoljan s ovim? Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem morao biti zadovoljan. U stvari morao je pristati na to. Zašto? Jer je rekao, židovima može. Dozvolio je. Znači, kad je poslanik rekao, bit će onako, rekao je, kad je rekao može, kao da je rekao, o, židovi, bit će onako kako sad im Muad presudi. Razumijete? Pa kaže svan, da li je zato ona koja je u strani? Neće da poniži poslanika da govori Allahu poslanik. Jer taj sad čovjek koji je u tom čošku, treba sad da se prihvati taj propis, pa kakav god bio. Razumijete? Zato je rekao, da li je zato ona koja je u čošku, a ne, da li je zato Allahu poslanik. Kaže poslanik svan, erda, zadovoljan sam.
Sa ko ti presudiš? Sa ko ti presudiš? Kaže. Kaže sad, kaže. Ra'i fihim ja Rasulullah. Moje mišljenje po pitanju njih jeste ovako Allah poslanče. Gledajte, nije rekao ovo je Allahov propis. Sad ne zna propis kakav je. Kaže, en tuk telemu kakavu. Kaže, da oni koji su ubijali, znači učestvovali u borbi, da budu ubijeni. Da se njihove porodice učine kao roblje. Da postanu robavi. I kaže da se njihov metak oduzme. Sa. Gledajte ovo svoje. U jednom trenutku, dok si u Palmoviku, u tvrđavi, odjednom više nemaš ni metak, niti nemaš ženu, niti nemaš djecu i tvoj život odlazi. Znam se kako je tu situacija svoje. Koliko je zdravlja situacija. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Valladhi nafsi bi yadihi." Tako mi onda kao čuje ruci moja duša, kad hakemte bi hukmi Allahi min fauqi seba'a samavat. Kaže, prosudio si sa Allahovim propisom koji dolazi sa sedam nebesa. Potrefio istinu zvon. Potom je rekao, el da, ja sam zadovoljan zvon. A nije ni znao šta će reći Muad. Ni Muad kada je govorio, rekao je, ja mislim, razumijete? Nije rekao, kaže Allah zvon. Kaže, koji dolazi sa sedam nebesa. I ovaj propis da onaj ko iznevjeri ugovor koji ima između, koji imaju, na primjer, muslimani i nevjernici, o zaštiti života jedni i drugi, pa ga iznevjere, ovo je propis od Allaha subhanahu wa ta'ala. Propis od šta se dešava? Zubair i Ali kažu, došli su da sprovedu taj propis. Kažu, 700 glava židovskih, kaže, otišlo, kaže, tog dana. 700 njih. Porodice njihove zarobljene, a imetak oduzet. Sad je Muad, naravno da je bio sretan što je potrefio Allah subhanahu wa ta'ala propis. Međutim, što se dešava, vraća se u svoje mjesto da se liječi, jednostavno da boravi tu. Međutim, sad ne želi tek tako da živi. Sad hoće nešto više, hoće šehadet. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. Nemojte smatrati za one koji ispoginuli na Allahovom putu da su mrtvi. Kada Allah džalaluhu kaže bel ahya, kaže ne, oni su živi, oni su zaista živi. A inda rabbihim yurzaqun, kod svoga gospodara u obskrbi. Nam se obskrba Allah subhanahu wa ta'ala. Odeš u hotel 5 zvjezdica, ti čovječ izgubiš se. A ovo je gore obskrba koja, gdje je hotel od 5 zvjezdica smećeno. Smećeno. Kod Allaha smo obskrbi. Šta se dešava s vama? Prolaze ti dani, sad boluje tako kako boli. I ne želi da živi tako s vama. Taj život nije za sad. Za sad je li da živim, da radim ili da idem gospodaru. Gospodar svjetova i kaže, diže ruke. Diže ruke Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ يَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٍ. A kada te moji robovi pitaju o meni, ja sam blizu. U džibu davete da'i idha de'an. Odgovaram onome kad me moli, odgovaram onome koji moli me kad me moli. To jest, da bi, subhanallah, mi često, braćo, tražimo da Allaha tražimo, a ne dižemo te ruke, ne dovimo. Dignite ruke, subhanallah, tražu da Allah, subhanahu wa ta'ala. Allah džalaluhu kaže, kad me moli, ja mu dam. I koriste ovo oružje, subhanallah. Sad je digao ruke. Hoće do Allaha, subhanahu wa ta'ala, hoće gospodaru svjetova. Šta je sa ženom od faraona? Asija. Šta je ona molila? Kuću, jel? Jel molila kuću? Jel molila dženet? Slušajte ovo, Rabbi ibni li indake, gospodaru, izgradi meni kod sebe. Komšija prije kuće. Znači, kad gradiš kuću, gledaj prvo koji je komšija. Rabbi ibni li indake, gospodaru, izgradi meni kod sebe, bejten fil dženne, kuću dženet. Kaže, ajde, l'qarni, kaže, žena, kaže, faraona, Asija, kaže, pametnija od milijona, kaže, milijon drugih žena. Gledajte što je mola. Daj mi, kaže, kuću, kaže, kod sebe. Sad isto hoće kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Gledajte se kaže. Kaže Allahumma in kunta abqayta bayna rasulika sallallahu alayhi wa sallam wa bayna quraish harban fa abqini laha. Kaže o Allahu moj. Ako će bitka i dalje da se nastavi između tebe i Kurejšija, pa učini da ja ostanem kako bi se kaže dalje borio. Jer pitanje je sad da li je bitka završena, hoće li se onda potpunosti vratiti, međutim bitka je bila završena. Kaže ako je bitka ako nije završena, učini mi, kaže, da ja i dalje ostanem, da se borim naći protiv njih. A kaže, ako je završena, a bila je završena, ako je završena, kaže, faqbidni ili, kaže, učini, kaže, da ja umrem, kaže, odem, kaže, tebi.
kaže subhanallah, samo što je proučio u dovu, Allah je dao da se rana rastvori i počne krv teći, teći iz njegove rane. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dolazi, Ebu Bekr dolazi, Omer dolazi, tri najbolja čovjeka i ashabi drugi dolazi kod Sa'd ibn Mu'adh. Aisha radijallahu ta'ala anha kaže da su plakali su ona za Sa'd ibn Mu'adh. Osjećali su kako njegova duša kaže vrijeme da izlazi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiyya." Ovo je za svaku dušu koja Allah subhanahu wa ta'ala, sa kojom je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Ovo ti duša smirena. Wallahi molim Allah subhanahu wa ta'ala sučini od oni kojima će ovako biti rečeno. Ovo ti duša smirena, irji ila rabbiki radiyya. Vrati se ka svome gospodaru zadovoljan. Subhanallah. Allah draga će nas sa njim. Svarno. Gledajte se malo kako sahabi, samo i malo treba. Nije rekao, nije sad rekao gospodaru, daj mi para, čini da ostanem živ, daj mi ovo, daj mi ono, nego daj mi da ostanem živ ako će biti rad, svarno. Gledajte ovo. Koliko su živili za Allah, svarno to. Mohamed s.a.v. šta imao? Tako mi Allah jedna obična sobica iz koje je Islam odšao u svih šest kontinenta. Ali ovdje, razlika, braćo, između nas i Sada, i nas i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onome što je ovdje. I onome što je ovdje, Ebu Bekr i Omer radijallahu ta'ala, kaže, toliko bi plakali, svala, brade bi se natopile. I to je taj život, svala. I kaže, svala, poslanik sallallahu alejhi ve sellem plakao za njim. Plakali je sahabi, svi su plakali za njim. Koliko im značio sad, koliko je sad značio u njihovom životu, svala. I umro je sad, radijallahu ta'ala. Sad se postavlja pitanje, ko je bio Sa'd? Na primjer, gledajte ovo. Kada hoćeš da ukažeš na važnost neke osobe, kažeš, ovaj brat je doktor nauka. Razumijete? To ukazuje na njegovu veličinu. Ovaj brat, hafiz Kur'ana. Dobro. Ovaj brat, šehid. Dobro. Ovaj brat, klanja noćni namaz. Nikad ga do sada nije ostavio. Ima li nešto bolje od ovoga? Ima svala. Najbolje što je mogu reći za poslanika, najbolje što se može reći za ashaba. Kaže, لَقَدْ اِهْتَزَ عَرْشُ الرَّحْمَنِ الْيَوْمَ لِمَوْتِ سَعْدِ بْنِ مُعَدِ. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a kada je Sa'd ibn Mu'adh, kaže, kada je umro, zatresao se arš milostivog. Šta nakon toga? Zatim vam nakon ovoga, nakon ove rečenice reci, Sa'd je klanjao, Sa'd je bio muđahid, Sa'd je bio, ništa ti više ne treba reći. Znači, ovo je takva njegova lična karta i takav opis da ti više nakon toga ne treba ništa reći. Zatresao se, arš. I kada je umro, nakon određenog vremena, došli su ashabi sa džubbe tu Kisra, kako se borili, uzimali ratni plijen, donijeli su džubbe. Znate što je džubbe? Džubbe je ono što čovjek stavi šejhovino kad se pokriju na svoja leđa, pa se pruži dole do zemlje. Došli su sa tim džubbetom i došli do ashaba. To džubbe je došlo do ashaba. Drugo apostolnik islam. I oni su, to je bilo jako vrijedno džubbe. I ono je bilo nekako mekano, nježno. I ashabi se čudili tom platnu, nisu vidjeli nikad to platno tako. Kažu, uzijeli su ga, dodirivali. Sva naše, svako platne nježno. Gledajte kako su živjeli. Kaže, uzijeli su ga, dodirivali. Kaže, poslanik islam kad je vidio to, etađe bune min hadi. Kaže, da se čudite ovome. Valladhi nafsi bijedi, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Lemenadilu Sa'd ibn Mu'adh khairu min hadhihi fil dženne. Kaže, maramice od Sa'd ibn Mu'adha u džennetu su bolje od ovoga. Maramice. I kažu, prenos ima hadis, kada su mu klanjali dženazu, da mu je na dženazi bilo 70.000 meleka. Međutim, oko predaje ima govora. 70.000 meleka. I dotiču se samo još neke stvari vezane za samu priču kao povuka. Prije svega, znači, gledajte, koliko smo rekli da je Sa'd ibn Mu'adh živio? 37. Koliko? 37. Ne, izvinjam se. Koliko smo rekli da je bio islam u stvari? 37. Znači, u 30. prihvatio u 37. Znači, gledajte koliko je malo živio. 7 godina, ali koliko mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao.
Znači, nemoj reći, ja nemam više vremena, ja kasno. Čak i ako imaš 60, 90 godina da imaš. Dokle god dišeš, Allah, imaš vremena da daš hajr za sebe. Veliki hajr. Allah najbolji zna u čemu je, u čemu je dobro. Isto tako, iskreno odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ashabi da nisu imali iskreno odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah im nikad ne bi dao što im je dao. Ali njihovo djelovanje, radnja ukazuje da su zaista bili iskreni prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim žrtvovanje za Allah subhanahu wa ta'ala, da daje svoj imetak, da daješ, da se trudi subhanahu wa ta'ala, zaista da ova vjera napreduje. Jer ono što je kod tebe najvažnije je upravo ta vjera. Znači, popravljaj sebe ono što je najvažnije. Ne mogu gledati samo da popravljaš imetak, samo da popravljaš familiju, samo da popravljaš ovo, nego da popravljaš svoju vjeru subhanahu wa ta'ala. Jer ako vjere nemaš, nemaš ništa subhanahu wa ta'ala. Jer ako vjere nemaš, nemaš ništa. Sljedeća stvar, isto tako vezano za ljubav i mržnju ima Allah. S kim da se družiš, s kim da se ne družiš, koga da voliš ima Allah subhanahu wa ta'ala, kako da djeluješ. Ovo izlači mi iz kojeg dijela priče? S kojeg dijela priče? Subhanallah, sa njima je bio, hajde kaže, najbolji prijatelj tog vremena što se moglo desiti. Međutim, Islam je dao da ih, ne samo da ih ne voli više, nego ih zamrzio, subhanallah. I nije, znači, nije sada onaj, nije utisalo na njega nimalo način života s kojim, na kojim, kako je živio on, sa njima u to neko, hajde kaže, to pagansko doba. Međutim, ovo je bilo dosta. I često puta nekad čovjek kaže, pa dobro, pa polako, pa fino, pa naš, mudrost je fino, mudrost, jeste mudrost fino. Ali nekad je mudrost i grubost. Subhanallah, čovjek, na primjer, pored tebe, nevjerni čovjek, psuje ti vjeru, govori ti ružno, stalno govori ružno Allahu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a ti ga neka, neka, treba, nemoj, nemoj, nemoj mu ništa reći fino, treba sa njim polako. Čuj, fino polako. Fino polako, sve ko hoće polako. A grubo zvori ko će grubo. I mudrost je da staviš svaku stvar na njeno mjesto. Da staviš svaku stvar na njeno mjesto. I zadnja stvar, i zadnja stvar, čovjek mora znati biti svjestan u svakom trenutku zašto živiš. Braćo, moramo biti u svakom trenutku svjesni zašto živimo i zašto nas je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Ako znaš da te stvorio radi robovanja, da robuješ Allah subhanahu wa ta'ala, pogledaj koji je to najbolji vid robovanja. Koji je najbolji vid robovanja koji možeš učiniti kako bi napredao, kako se približio Allah subhanahu wa ta'ala. A nema sumnje da je to prije svega Allah subhanahu wa ta'ala knjiga. Učenje Allah subhanahu wa ta'ala knjigi. Učenje Allah subhanahu wa ta'ala knjigi, izučavanje, čitanje, tefsir i hivzanje Allah subhanahu wa ta'ala knjigi. Molim Allah da nas učini od onih koji uče Allah subhanahu wa ta'ala knjigu, koji se pokoravaju Allah subhanahu wa ta'ala i od onih koji će biti zaštićeni od kazne džehennemske i kome će Allah subhanahu wa ta'ala, koji će Allah subhanahu wa ta'ala obasuti svojim blagodatima džehennemskim. Allah vas nagradi svakim dobrim.